Javno komunalno preduzeće Stadion i resor za sport i omladinu grada Subotice i ove godine organizuju novogodišnji turnir u malom fudbalu koji će se po 43. put od 13. decembra do 9. januara 2016. godine održati u hali sportova. Turnir će se igrati po futsal pravilima koje jedino neće obuhvatiti broj igrača, a kojih će biti kao i do sada 5+1 sa loptom četvorka. JKP Stadion se trudi da unapredi ovakav neki turnir, da i za gledalce, pa i ove godine očekuje određene iznenađenja. Ovaj turnir je zaista posjećaj, mi kao grad ga podržavamo svake godine i u tom nekom smislu obezbedit ćemo prvu nagradu od nekih 350.000 dinara za pobednika tog turnira. Ovaj turnir zaista ima značaj za naš grad. Drago nam je da JKP Stadion uspešno održava svake godine i da svake godine taj turnir je sve bolji i bolji i da na jednom višem nivou. Prijave ekipa su u toku i traju do 11. decembra, a kotizacija za učešće iznosi 12.000 dinara. Glavna nagrada je 350.000 dinara, druga nagrada 100.000 dinara, a treća 50.000. Ulaznica za sve ljubitelje malog fudbala za celodnevni program iznosit će 100 dinara. Vjekoslav Ostrogonac, član gradskog veća za sport, omladinu i turizam, kaže da, iako su prijave u toku, vlada veliko interesovanje i očekuje da ovogodišnji turnir premaši prošlogodišnjim po broju posetilaca.